Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa sallim ala sejidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Danas ćemo inša Allahu ta'ala primijeniti pravila težvida koje smo dosta spominjali u našim objavljivanjima, postovima i to na suri Fatiha. Počet ćemo da uzubili, zatim bismile, zatim ćemo proučiti Fatihu i napomenuti na najučestalije greške koje ljudi prave tokom učenja ove sure, a svi znamo koliko nam ova sura važna u namazu. Kada čovjek pođe da uči Kur'an, kaže A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Riječ A'udhu se piše na arapskom jeziku ovako. I najučestalija greška kod učača Kur'ana u našim prostorima je da ovo izbrišu ili pojedu ga i ne izgovaraju ga, pa kažu A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Pojedu ovo slovo wow. To je prva stvar. Druga stvar je ovo slovo dal. A'udhu. Slovo dal se izgovara tako što stavimo vrh jezika na sekutiće. Dodirnemo sekutiće gornje i kažemo da. A ne a'uzu. Z je već pogreška i to velika u učenju Kur'ana. Billahi se uči tanko. Billahi se uči tanko jer je slovo ba, na njemu kesra, ono je došlo prije Allahovog imena Allah. Mine šeitani. Šeitan, slovo ta je jedno od najkrupnijih arapskih slova. Zato treba da ga čovjek izgovori krupno, a ne tanko kao što pojedince izgovara pa kažu šeitanir rajim. To je šeitan bosanski. A ovo u Kur'anu, u arapskom jeziku, arapski šeitan koji je vrlo opasan i veći od ovih bosanskih malih šeitančića koji ljudi spominju u učenju Kur'ana. Na kraju riječ ar-rajim. Ar-rajim. Spomenut ću vam pravilo bitno ovdje, a ono je vezano za slovo ra kada ne drži tešdid. Većina ljudi kada izgovara ovo slovo ra sa tešdidom, izgovara ga tako što spoji usne. Pa kaže ar-ra, što je pogrešno. Tokom izgovora ovog slova nemamo pravo spojiti usne. Moramo ga izgovoriti krupno, bez spajanja usana i imamo pravo 2 puta, kao što kažu učači Kur'ana, da nam otkoči jezik i udari od nepce. Što znači da ne možemo reći mine šeitanir rajim. Ovo već previše, da kažem, ponavljanja slova ra. Imate pravo samo 2 puta da jezik udari od nepce, pa kažemo mine šeitanir rajim. Sad ću proučiti uzubilu čitavu, pravilno, da znamo kako se to uči. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To je uzubila. Zatim ćemo preći na bismilu. Bismillah također u sebi ima Allahovo ime, prije kojeg se nalazi kesra, pa ćemo ga tanko izgovoriti, pa ćemo reći bismillahi. Bismillahi. I također ar-Rahmanir Rahim su 2 Allahova imena koja počinju sa slovom ra koja se ima teždid. Znači ne smijemo spojiti usne u ovom obliku, niti smijemo dozvoliti da se slovo ra ponavlja tako što će uskakati više puta. Pa kažemo Bismillahirrahmanirrahim. To je pravilno učenje bismile. Zatim ćemo preći na Fatihu. Prvi ajet Fatihe kaže Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillahi rabbil alamin. Kao što vidite u mushafima na slovu lam se nalazi sukun. A mi smo rekli na svakom slovu lam na kojem se nalazi sukun trebamo staviti jezik uz nepce gore i ne smijemo ga spustiti dok ne kažemo slovo poslije njega, u ovom slučaju slovo ha. Pa kažemo el-ha. Jezik držimo gore i izgovorimo slovo ha. Pogrešno je el-ha. U tom slučaju nam je slovo lam otkočilo. Također greška kod slova lam je da kažemo el. El, to je bosansko slovo la. Slovo l. I kao što sam rekao, ovo slovo i ovo slovo nisu ista slova. Dalje slovo ha je tanko slovo. Pa kažemo el-ha, nije el-ho. Ovako ho, ne, pogrešno. El-ha je pravilno. Slovo mim, na slovu mim se nalazi sukun. Svako mim na kojem se nalazi sukun moramo spojiti usne i ne smijemo ih otvoriti dok ne kažemo slovo poslije njega, u ovom slučaju slovo dal. Pa kažemo elhamdu, hamdu, a ne ovako hamdu, u tom slučaju slovo mim otkače. Najbolji primjer ovog slova mim je sura Kul huvallahu, gdje Allah kaže lem jelid wa lem julad.
Nepravilno. Lem jelid wa lem juled. Odskakanje slova mim je zabranjeno. Rabbil alamin, slovo ra je krupno. I prije njega alhamdulillahi, opet Allah ima tanko zbog kesre prije njega. I slovo ra je krupno i ostalo su tanka slova. Pogotovo slovo ajn je tanko slovo. Pa ćemo reći Rabbil alamin, a ne alamin. Slovo ajn je tanko slovo i treba ga tanko izgovoriti. Ovaj ajet se pravilno uči na ovaj način. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Jedna važna napomena. Na slovu dal imamo dammu. Svaka damma u Kur'anu je malo wow. A svako wow se u arapskom jeziku izgovara tako što se usne napravi u ovom položaju. Pa kažemo we. I slovo wow zovu slovo ljubavi. Jer čovjek kao da udjeli nekom poljubac kada ga izgovori. A svaka ova damma je malo wow. Pa ćemo kada god izgovaramo dammu, a pogotovo wow, spojiti usne. Pa ćemo reći ovako. Elhamdu. A ne ovako. Elhamdu. Bez usana je pogrešno. Drugi ajet. Ar-Rahman ar-Rahim. Opet napominje ovo pravilo u kojem smo rekli dvije stvari moramo paziti, a to je da slovo ra ne spajamo usne, ne kažemo ra. Zašto? Zato kada spojimo usne, tom slovu ra smo dali začin slova wow. I to rade Englezi. Oni kažu ra. Ready. Arapi to ne govore. Oni kažu ra. Slovo ra je krupno slovo i nema ništa sa usnama. Ali ljudi ne znaju kako da izgovore krupno slovo, pa nekada spoje usne i tako dobiju slovo ra koje je začinjeno sa slovom wow, što je zabranjeno. Jer smo izgovorili slovo ra kroz ishodište slova wow koje smo malo prije spomenuli. Pa kažemo Ar-Rahmanir-Rahim. Pazite ovo ma kako je tanko. Ar-Rahmanir-Rahim. A ne ovako. Ar-Rahmanir-Rahim. Ma, ne ma. Ma je prekrupno. Treba to slovo tanje izgovoriti. Maliki jeumiddin. Evo ga, ponovo slovo mim na koje moramo obratiti pažnju. I slovo lam poslije njega. Uvijek nastojati izgovarati što tanje. Pa kažemo maliki, to je arapski. Maliki je bosanski. A pošto je Kur'an arapska knjiga, mi ćemo nastojati da učimo Kur'an kako to Arapi izgovaraju, a ne mi u Bosni i Hercegovini i ne Turci u Turskoj. Pošto ne postoji ništa što se zove bošnjački mekam, niti turski mekam. Postoji Kur'an kojeg je Allah objavio, poslaniku, alejhi selam, preko Džibrila i poslanik je na ashabe podučio, oni generacije posle njih kako ste pravilno učiti Kur'an. I sve ovo što govorimo je preneseno od poslanika direktno od Džibrila do Allaha. To nije neko napravio pravila, izmislio ih. Zato je bitno imati to na umu, da se čovjek kada se pridržava tedžidskih pravila uči kao što je učio poslanik, alejhi selam, i Džibril, alejhi selam. To je vrlo bitno. Da učiš kao što je učio Muhammed, alejhi selam, a ne svaka nacija uči po svom načinu, kako oni to žele i prilagođavaju arapski jezik, Kur'an i Kerim, svom dijalektu, što je strogo zabranjeno. Ed-din, pazite, slovo dal, da mu se nalazi teštid. Kada god na slovu dal teštid, moramo paziti da ne pustimo vazduh sa tim slovom. Pa kažemo maliki jeumiddin, a ne jeumiddin, ovako. Jer ovaj vazduh je svojstvo slova ta. Ako ga pustimo sa slovom dal, dobit ćemo značenje pokvareno, a to je da Allah, gospodar dana smokvi, a ne sudnjeg dana, je tin, na arapskom je smokva, a din je sudnji dan ili vjera. Dalje kaže Allah, Iyake na'budu wa iyake nasta'in. Riječ Iyake ima slovo j, na njemu teštid. Kod tog slova ja, kada na njemu teštid, moramo obratiti pažnju da ne pustimo vazduh također. Pa kažemo Iyake, a ne Iyake. Ovo puštanje vazduha je također pogrešno. Riječ na'budu, slovo ajn je tanko slovo. Prije njega se nalazi nun sa fethom, pa kažemo ne. Ne. Na'budu, ne na'budu. To je rasprostranjena greška koja se proširila među ljudima. Slovo jedno ne utječe na drugo slovo. To je teorija koja nema nikakve osnove kada je učenje Kur'ana u pitanju, nije prenesena niti od poslanika, niti od ashaba, niti od učača Kur'ana i Kerima. Pa kažemo Iyake na'budu, pazite ovi dama, dvije dame na ba i dal. Pa na'budu, spojimo usne, na'budu. Wa iyake nasta'in.
Dobro. Kod slova sin, ovdje ćemo ga istaknuti. Pa kaže nesta'in. Dalje kaže Allah ihdina siratal mustaqim. Slovo sad. Isto jedno od slova kod kojih ljudi griješe kad ga izgovaraju. Pa spoje usne, pa kažu ihdina si. Usne nemaju ništa sa slovom sad. Pa kažemo ihdina si bez usana. Slovo ra je krupno i slovo ta je krupno. Pa kažemo ihdina siratal. Pa ste lan kako je tanko. Siratal mustaqim. Mu. Opet usne. Dalje. Kada na mim stanemo, moramo obratiti pažnju. Ne smijemo otvoriti usne dok ne nestane glasa. Pa kažemo mustaqim. Kada je nestao glasa, čovjek otvori usne. Greška je otvoriti usne dok glas teče. Pa dobijemo skakanja, a to bi zvučalo ovako. Mustaqim. To je greška. Kao što je greška kod nun, u početku Rabbil alamin, ar-Rahman, ar-Rahim, spustiti jezik prije nego što glas stane. Pa kažemo Rabbil alamin. Pravilno. Nepravilno. Rabbil alamin. Spušten jezik prije nego što je glas stao i dobili smo kalkale na pogrešnom mjestu. Zadnji ajet i predzadnji ajet kaže Allah subhanahu wa ta'ala siratal ladhina an'amta alayhim. Slovo sad je krupno, ra je krupno, ta je krupno. Krupnije nego u našem jeziku i moramo nastojati da izgovaramo krupnije. Pa kažemo sirata. Lam je tanko. Siratal ladhina. Riječ an'amta imamo nun na njemu sukun. Kad god je na nun sukun, držimo jezik uz nepce i ne smijemo ga spustiti dok ne kažemo slovo poslije njega. Pa kažemo en'a. Greška je ovako učiti. En'a. Kada spustite jezik, dobijete odskakanje slova nun, a slovo nun nikada ne odskače. Slovo an je tanko, pa kažemo en'a. Opet imamo mim, na kojem se nalazi sukun. Mim sa sukunom trebamo spojiti usne i ne smijemo ih otvoriti dok ne kažemo slovo poslije njega. Na koje je ta sa damom, pa kažemo en'amtu. Nepravilno. En'amtu. Ili en'amte, izvinjavam se. Siratal ladina en'amte alejhim, gajril magdubi alejhim. Slovo gajn je slovo koje nema veze sa našim slovom g. Naše slovo g se izgovara sa kraja jezika. Ili da kažemo da je jezik niče ovdje. A slovo gajn se izgovara tako što čovjek siđe u grlo. Pa kažemo ga, nije ga. Zato je često kad čujete ljude na namazu kaže megdubi. Odskočimo slovo g. Zašto? Zato što na ovom mjestu ovdje kod rapa izlazi slovo kaf. Pa izgovori čovjek slovo gajn sa mjesta slova kaf koje odskače, pa mu ono odskoči. Zato je bitno znati gdje je ishodište slova, a to je u grlu. U grlu na arapskom jeziku imamo 6 slova. Prva 2 gore su gajn i ho. Zato je česta greška kod ljudi kada kažu mer. Ova hrapavost je svojstvo slova ha. Nije gajn. Mer. Nema hrapavost. Nema ovog zvuka mer. To je jedna stvar. Ispod imamo slovo ajn i ha, a najdublja 2 slova su hemze i ha. To su 2 najdublja slova u arapskom jeziku izlazi iz grla. Pa kažemo gajril magdubi alejhim. I na kraju, zadnja riječ, waladda. Ovdje imamo slovo dad koje je krupno i na njemu je teštiti još. U prelasku često ljudi, da kažem, ovo slovo waladdallin je u stvari 2 slova. Prvo dad na kojem se nalazi sukun, a drugo dad sa elifom ovako. Često se dogodi da ljudi u prelasku sa ovog slova lam, umjesto ovog slova dad, ovdje kažu dal, da im je lakše preći, pa kažu waladdo. Pazite, waladdo, što je pogrešno. Pravilno je da je ovu riječ izgovoreno kao da piše ovako. Waladdo. Pazite, ovako bi trebalo to izgovoriti. Waladdo. Waladdallin. Ovo je 6 dužina do kraja.
Ovi 6 dužina je krupno, svih 6 dužina ovdje krupno, do izgovaranja slova lam. Nepravilno je, proučite ovako. Waladdallin. Da na početku dužine budu krupne, a zatim da budu tanke. Za kraj ćemo sve ovo lijepo proučiti i završiti naš kratki video. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. S ovim ćemo završiti, inša Allah, subhanaka Allahumma hamdik, ašhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.